Ranije američka agencija AP objavila da je Srbija dobila sofisticirani kineski protivavionski raketni sistem. Portparol Ministarstva spoljnih poslova Kine Zhao Lijian rekao je da je danas da su vojni avioni iz te zemlje koji su u subotu sletili u Beograd dopremili redovnu vojnu isporuku Srbiji u okviru godišnjeg plana saradnje dve zemlje. Zhao je istakao da se tom isporukom ne cilja ni jedna treća strana i da nema nikakve veze sa trenutnom situacijom, ne iznoseći više detalja, prenosi Jedan pres. Ta američka agencija juče javila da je Srbija dobila sofisticirani kineski protivavionski raketni sistem u, kako navodi, tajnoj operaciji koja se odigrala tokom vikenda. Pozivajući se na medije i vojne eksperte, AP navodi da je 6 kineskih vojnih transportnih aviona Y-20 sletelo u Beogradu u subotu, noseći raketni sistem zemlja-vazduh HQ-22 za srpsku vojsku. Američka agencija je dodala da eksperti isporuku oružja preko najmanje dve članice NATO, Turske i Bugarske, vide kao demonstraciju rastuće kineske moći u svetu.